Milica Dabović, doskorašnji kapiten košarkaške reprezentacije Srbije, istaknuti sportista i osvajač mnogih medalja, posjetila je Kancelariju za mlade Tutin, gdje se upoznala sa planovima Kancelarije za tekuću godinu, a razgovarano je i o budućoj saradnji. Nakon toga ona je posjetila i košarkaški klub Tutin, gdje je promovisala svoj kamp, koji će se održati u avgustu mjesecu ove godine. Djevojčice i dječaci iz košarkaškog kluba Tutin su svog košarkaškog uzora dočekali sa gromoglasnim aplauzom i vidnim ushićenjem. U razgovoru sa najmlađima Milica je govorila o svojim počecima, prvom nastupu za reprezentaciju, evropskom zlatu i olimpijskoj bronzi kao i o predstojećem kampu. Pa s obzirom da sam preko Novog Pazara došla i do Tutina, jako sam srećna i ponosna što sam deo vas i današnjeg dana sa sjajnim momcima i još sjajnim devojčicama koje sam danas upoznala, ujedno posvetila im pažnju, vrijeme i objasnila im kako se postaje vrhunski sportista, pre svega vrhunski čovjek. Ovdje sam povodom naravno svoga kampa, kao što znate, koji će biti održan od 4. do 13. augusta i od 13. do 22. na Tari Mitrovcu. Želim sa decom da radim totalno nešto novo, želim da im se posvetim svih tih 20 dana, to je 10 dana po smjeni, da učim sa njima, da radim na njima, da radim prvenstveno na njihovom odrastanju, da budem deo njihovog života, da radim na brzini kao što je i otac naravno mene trenirao. Ovom prilikom će biti i otac tu, bit će raznorazni animatori, treneri, pokazatelji, doktori, ljudi koji će stvarno moći mnogo toga da nauče decu i deci da pomognu da odrastaju prave ličnosti. To mi je ono najvažnije, pošto to deci niko ne može da oduzme. Vola bi da roditelji stvarno shvate da decu šalju prave ruke, neko ko je prošao dosta toga u životu, neko ko će im se posvetiti stvarno svih tih 10 dana, 24 časa, da deca budu srećna i zadovoljna. Radiće se puno sa njima. Biće dosta opreme, deci neće trebati džeparac nikako, pošto ćemo uspjeti da obezbedimo sve ono što bi im trebalo tih 10 dana da budu srećni i zadovoljni. Biće mnogo takmičenja, medalja, pehara, dobijat će se i dresovi sestara Dabović s olimpijskih igara. Najbolji će imati i učešće sljedeće godine da odu na kamp za džabe, znači da ne plaćaju. I najbolji iz kampa, koji ja smatram pravi talenti, će imati isto tako šansu da sljedeće godine budu tu, a da uštede novac.